Srbija je danas pokazala jednoglasan stav i jedinstvo po pitanju Kosova i Metohije, rekao je nakon sastanka predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. Predsjednik je dodao da sada ostaje da se Skupština Srbije izjasni o tom dokumentu i da se nada da će poslanici shvatiti važnost momenta i svoju odgovornost, jer se radi o predlogu rezolucije koji nije običan zakon oko kog se stiču politički poeni. Naravno i sugestija da bi neki delovi mogli da budu tumačeni kao prestanak pregovora odmah, kao prestanak naših ispunjavanja uslova Evropske unije za otpočinjanje pregovora sa Evropskom unijom, takve sumnje su morale da budu otklonjene i jesu otklonjene. Iako vam je predsjednik vlade rekao da nikada nećemo priznati nezavisnost Kosova, ili da kažemo Kosovo i Metohija, ali oni su proglasili nezavisnost Kosova. Dakle, onda možete zamisliti kako mi sad vidimo tu teritoriju isključivo po Ustavu Republike Srbije, a svi pregovori proizvešće zakon o Kosovu i Metohiji na koji smo obavezani, Narodna skupština je obavezana da ga donese na osnovu člana 122 Ustava. Sličnog stava i premijer Srbije Ivica Dačić, koji je rekao da je iskazano puno državno jedinstvo kad je reč o ovom značajnom dokumentu. Prema njegovim rečima, platforma je dokument koji neće ići u javnost. O platformi i taktici se upoznavaju oni koji tek treba da razgovaraju i pregovaraju i na osnovu toga je vlada predložila rezoluciju Skupštini Srbije, koja govori o osnovnim principima za razgovore sa privremenim institucijama gde se utvrđuju osnovni principi za te razgovore, rekao je Dačić. Mi želimo da se dođe do sporazumnog i sveobuhvatnog rešenja za Kosovo i Metohiju. To rešenje bi trebalo da bude osnova za izgradnju trajnog mira i dostizanje pune bezbednosti za sve ljude koji žive na prostoru Kosova i Metohije. Mi ćemo nastaviti političke i tehničke pregovore u Briselu. Svaka ova platforma i ova rezolucija ne predviđa prekidanje dijaloga. Naprotiv, bez dijaloga ne je moguće realizovati bilo kakav naš stav. Mi smo spremni da učinimo dodatne ustupke u cilju prevladavanja trenutnog stanja u odnosima između srpskog i albanskog naroda, ali nismo spremni da činimo ustupke koje bi doveli do ugrožavanja naših nacionalnih i državnih interesa. Rezolucija se sastoji od pet tačaka: da Srbija nikada neće priznati nezavisnost Kosova i Metohije, da će dijalog sa Prištinom biti nastavljen i da svaki pomak u dijalogu mora da prati i napredak Srbije na putu evrointegracija, zatim rešavanje statusa severa pokrajine kao i posebne garancije individualnih kolektivnih prava za Srbe južno od Ibra.